Ja sam Veljko Mladenović i radio sam borbe u kategoriji plus 55 pojedinačno na kupu prijateljstva u Velikoj Plani. Ovo je bilo zadnje takmičenje u prolećnom delu sezone i zaista sam zadovoljan svojim rezultatima. Ja sam Petar Stojanović, bio sam na mom prvom takmičenju u Velikoj Plani i veoma sam zadovoljan svojim rezultatima. U katama u velikoj konkurenciji sam dobio osvojio 3. mesto, a u borbama sam osvojio srebro. Na sledećih takmičenjima očekujem bolje rezultate i mislim da ću da se popravim. Ja sam Dijana Zdravković, danas sam se takmičila u borbama pojedinačno u Velikoj Plani i osvojila sam prvo mesto. Zadovoljan sam svojim rezultatima u ovoj godini, a na jesen očekujem još bolje rezultate. Na današnjem turniru kupu prijateljstva u Velikoj Plani veoma sam zadovoljan postignutim rezultatima. U brojnoj i jakoj konkurenciji preko 380 takmičara članovi karate kluba Lotos osvojili su 11 medalja, od čega 5 zlatnih, 3 srebrne i 3 bronzane medalje. Svakako treba istaći starije pionire koji su pokazali najviše, to je Igor Marinković, zatim mlađi pionir Mateja Stamenković, jedina naša predstavnica u ženskoj konkurenciji, najhrabrija iz redova Lotosa Dijana Zdravković, koja je isto osvojila zlatnu medalju, a u starijem uzrastu mlađi kadeta najviše je pokazao Veljko Mladenović, osvojivši zlatnu medalju u najtežoj plus 55 kg kategoriji. Jedno najveće iznenađenje današnjem takmičenju je Petar Stojanović, koji je prvi put išao danas na takmičenje i predstavljao naš klub i u jakoj i brojnoj konkurenciji u katama osvojio bronzanu medalju zlatnog sjaja, a u borbama srebra.